U toku je realizacija novog tendera za izgradnju i asfaltiranje puteva i ulica, inače poslednji za ovu godinu, u Čajetinskoj opštini. Završeno je asfaltiranje seoskih putnih pravaca u Krivoj Reci i Dobroselici, a u Golovu je pre nekoliko dana postavljen asfalt na oko 500 metara puta, koji ovo selo povezuje sa susednim Rožanstvom. Plan za sledeću godinu je da se taj put sastavi sa Rožanstvom, jer to je veoma značajan put ne samo za meštane Golova i Rožanstva, već i za turiste koji prolaze tuda, jer on vodi praktično od kupališta u Golovu do Rožanstva, Stopića Pećine i dalje ka Sirogojnu, tako da je to jedna lepa kružna turistička ruta koja će biti u funkciji, nadam se, sledeće godine kada završimo čitavu trasu. Asfaltiralo se ovih dana i u Krivoj Reci. Završeni put za Donje Žuniće, Aleksiće, Ćaćimoviće. Radovi su izvođeni u zaseoku Cerovići, a planirani su radovi u Kojovićima i u Virićima. Vremena služi, tako da ćemo, mislim, uspeti da završimo asfaltiranje u Golovu, u Krivoj Reci, u Mušvetama, Tripkovi, Dobroselici, Stublu, jedan deo u Gostilju i Ljubišu. To ima nekoliko putnih pravaca koji se rade intenzivno ovih dana, kao što ste vidjeli, već se asfaltira, rade se na drugim mjestima, se rade pripreme, tako da sam siguran da ćemo i najveći deo tendera koji je, novog tendera koji je ugovoren i raspisan, da ćemo uspjeti da ga realizujemo negdje do polovine novembra mjeseca. Prema vremenskim prognozama mislim da ćemo uspjeti u tome. Đurić kaže da je ukupna investicija za asfaltiranje i izgradnju novih puteva i ulica na teritoriji opštine Čajetina oko 185 miliona dinara, dok je dodatni 25 miliona uloženo za nasipanje seoskih puteva. I ranijih godina mnogo je uloženo u izgradnju puteva i ulica, dok je 2017. godine ova cifra rekordna. Zamenik predsjednik opštine Čajetina kaže da je to normalna stvar, s obzirom da se budžet svake godine uvećava, i naglašava da ako ne sledeće, onda će 2019. godine svaki zaseok u Čajetinskoj opštini imati asfaltirane puteve.